Dobar dan. Pratite par minuta za na portalu Dan. Crnogorska policija izvršila je jutros pretrase objekata koje koriste bezbjednosno interesantne osobe na više lokacija, saznaje nezvanično portal Dan. Prema prvim informacijama, akciju koja je sprovedena u cilju borbe protiv organizovanog kriminala pratila je i podržala jedna od međunarodnih organizacija. Kako saznajemo, akciju sprovodi Europol. Kako je rečeno za Portal Dan, policija učestvuje u široj akciji međunarodnoj usmjeranoj protiv trgovine oružijem drogama. Policija je izuzela određene predmete za koje sumnja da su upotrijebljeni ili stečeni kriminalnim radnjama. Sjedinjene države raduju se saradnji sa lokalnim vlastima u Crnoj Gori, dok se narednih nedjelja formiraju koalicije, saopšteno je iz State Departmenta. Sjedinjene države pozdravljaju Crnogorske opštine zbog sprovođenja prema izvještajima Mirnih i demokratskih lokalnih izbora 23. oktobra, naveo je Port Parol State Departmenta u odgovoru na pitanje glasa Amerike. Na pitanje šta Vašington očekuje od crnogorskih lidera, posebno imajući u vidu aktuelnu političku i institucionalnu krizu, Port Parol je odgovorio Sjedinjene države su i dalje riješene da sarađuju sa aktuelnom i bilo kojom demokratski formiranom crnogorskom vladom na njenim strateškim prioritetima, vladavini prava, borbi protiv korupcije i poštovanju obaveza iz NATO članstva. Predsjednik Kine Xi Jinping izjavio je danas da je Kina spremna da radi sa Sjedinjenim državama za dobrobit obje zemlje, objavio je kineski državni servis Sije na sjednici nacionalnog komiteta na temu odnosa Kina-Sjedinjene države ocijenio da Kina i Amerika kao velike svjetske sile treba da ojačaju komunikaciju i saradnju kako bi obezvijedili stabilnost svijetu. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata dogodilo se šest saobraćajnih nezgoda u kojima su dvije osobe teže, a jedna lakše povrijeđena. Iz operativno komunikacijenog centra uprave policije saopšteno je da se u Podgorici dogodile četiri nezgode, a u Baru i Budvi po jedna. Izdata su 42 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijeto 188 prekršajnih prijava. Policija je oduzela pet pari registarskih tablica.